Radio Prnjavor. Razgovor s povodom. Poštovani slušalci, pred nama je još jedno izdanje emisije Razgovor s povodom u kojem ćemo ugostiti načelnika opštine Prnjavor, Darka Tomaša, kojem želimo svakako srdačnu dobrodošlicu u studiju radija. Hvala za poziv i ja želim ja da pozdravim sve vaše slušalce. Kao i svake godine već imamo tu neku, da kažemo, naviku da prođemo kroz mjesece koji su već za nama, dakle sam kraj godine blizu, pa da se onako malo rekapitulira sama godina 2022. Krenut ćemo od skupštine koja je prošle sedmice održana, na kojoj se raspravljalo o nekoliko veoma važnih tačaka dnevnog reda, a među njima je svakako i drugi rebalans budžeta kao i nova prodaja zemljišta u poslovnoj zoni, pa evo, možete li nam reći nešto više o kojoj površini se radi i šta je planirano da se gradi u budućnosti na toj parceli? Pa evo, ono što smatram jeste, upravo ste, prošle sedmice je bila sjednica Skupštine opštine Prnjavor i mnogo tačaka je bilo važnih, ali po meni najvažnija tačka dnevnog reda koja je bila jeste upravo prodaja zemlje u poslovnoj zoni Vijaka dole, s obzirom da će se na toj lokaciji graditi jedan privredni objekat vrijednosti preko 30 miliona i površina zemljišta koja će biti prometovana je negdje preko 143 hiljade kvadrata. Ono što je suština jeste da će i sam objekat biti preko 30.000 kvadrata u narednom periodu, kažem, pod objektom, i radit će se o jednom od, ajmo reći, najvećih privrednih subjekata. Možda je rano još da imenujem i da licitiram imenima, ali evo, kroz nekih 20 do mjesec dana bit će i potpisivanje ugovora sa ovim investitorom, pa ću ja tada iznijeti nešto više detalja na ovu temu, ali ono što želim da se zahvalim Vladi Republike Srpske, jer su oni prije nekih mjesec dana nama prenijeli u vlasništvo još jedan dio zemljišta koji je nedostajao i nije bio imovinski riješen, nije se vodio ni na vladu, i u tom kontekstu je cilj bio, evo, da se to opštini Prnjavor prenese bez naknade, mi to dalje prometujemo, gradi se privredni subjekt i to jeste suština poslovne zone. Ono što je čekalo, znači prije svega poslovi su čekali u pravobranilaštvu da se taj dio zemljišta riješi i da možemo da to radimo, ali ono što smatram jeste da je poslovna zona i do sada opravdala svoje postojanje i ono što sam uvjeren jeste da će tek u narednom periodu još više doprinijeti dodatnom razvoju, i ono što sam uvjeren jeste da su trenutno uslovi za privređivanje u Prnjavoru veoma dobri. To govori i podatak da je prošle godine u okviru područne privredne komore Banja Luka privrednici opštine Prnjavor, odnosno privreda, imala najveći rast. Rast prihoda je bio preko 33% i kao takvi mislim da smo i prva opština, odnosno lokalna zajednica u Republici Srpskoj kod koje su prihodi u jednoj godini u privredi rasli preko 33%. To je značilo konkretno sa nekih nešto više od 700 miliona na preko milijardu i 50 miliona. Koliko je bio prihod prošle godine, i nikad u istoriji Prnjavora se nije desilo da u jednoj godini prihodi rastu za preko 300 miliona, odnosno 33%, i kažem, uvjeren sam da će najbolje vrijeme tek doći i da je ovo tek početak jednog uzlaznog ciklusa u privredi naše lokalne zajednice, i značajno sigurno ovom je doprinijela i poslovna zona, ali prije svega autoput, ali reći svakako na prvom mjestu sposobnost naših privrednika i njihov predan odnos prema poslu kojim se bave. Evo, pričali smo o privredi, a i poljoprivreda je svakako veoma bitan faktor razvoja opštine Prnjavor, pa u blizini poslovne zone planirana je izgradnja mljekare. Koji su to bili kriteriji ili parametri potrebni da se jedan ovakav važan objekat gradi baš na području opštine Prnjavor? Pa Udruženje mljekara Republike Srpske smatrali su da trebaju imati svoju mljekaru u kojoj će proizvode višeg finalnog ciklusa obrade i u tom kontekstu ostvarivati veću zaradu. Ono što je ideja bila jeste da se negdje na području Republike Srpske osnuje, napravi mljekara sa takvim proizvodnim kapacitetima. Jedan od kriterija njihovih jeste svakako bila putna povezanost, drugo jeste bila mjesto gdje je opština koja ima značajan broj prije svega sirovina, to Prnjavor zaista jeste, i ono što je vjerojatno presudan faktor bio jeste bio taj što je opština Prnjavor bila jedina koja je besplatno ponudila i zemljište i kompletnu dokumentaciju.
mi ćemo riješiti kompletno zemljište i svu potrebnu neophodnu dokumentaciju koja je neophodna za ovakav jedan objekat. Određeno je već koja je to lokacija. Ja sam i neki dan bio sa ljudima iz udruženja na sastanku koji su osnovali pravni subjekt koji će biti ovdje nosilac te investicije i ja očekujem u sljedećoj godini da to bude završena investicija. To neće samo biti mljekara koja će proizvoditi sireve, nego će biti jedan, ajmo reći, ugostiteljski dio gdje će biti moguće doći to i da se proba, degustira i onako lijepo zamišljen jedan ambijent u prirodi. I u tom kontekstu kažem, mislim da će Prnjavor dobiti jedan novi kvalitet i gradnjom te mljekare. Značajan broj mljekara ovdje sa područja naše lokalne zajednice jeste uključen u isti projekat i kažem, puna podrška opštine. Ono što ste me možda odmah na početku pitali vezano za proteklu skupštinu, znači da. Bilo je nekoliko tema. Jedna od važnijih jeste bio i drugi rebalans budžeta. Okvir tog rebalansa u nacrtu je bio neki 30 miliona i 460 hiljada. Međutim, po preporuci Ministarstva financija mi ćemo sada povećati isti za negdje 1 560 000, a to sve investicije koje smo dobili od strane vlade Republike Srpske, odnosno od viših nivoa vlasti koje se realizuju ovdje u Prnjavoru, i njihova preporuka jeste bila da te investicije uključimo u naš budžet, a da plaćanje će biti direktno sa računa vlade. Ali ono što sam uvjeren jeste, ako ocjenjujemo tekuću godinu, odnosno 2022. da je ona bila jedna od najuspješnijih u opštini Prnjavor, ako govorimo prije svega u onom investicionom smislu. Opština Prnjavor imala investicije u prošloj, odnosno tekućoj godini, preko 10 miliona maraka. Nismo još sve to uspjeli realizovati na terenu, ali to je jednostavno, te pare imamo na raspolaganju. Zašto nismo sve uspjeli realizovati? Jedna od razloga jeste i nemogućnost izvođača radova da odgovore svim tim zahtjevima s obzirom na obim posla koje imaju, a na njihovo raspoloživost radne snage. A s druge strane, možda i vremenski uslovi utiču na neke poslove. Jedan od primjera jeste i ulica Aleksa Ilije Malića. To je investicija koja će sigurno 2 godine realizovati, i u tom kontekstu ona je početa ove godine, ali će u sljedećoj biti završena. Ali mislim da ćemo da sistemski rješavamo jedan po jedan problem naše lokalne zajednice. Također, u samom centru grada mi trenutno imamo 6 ili 7 aktivnih projekata. Jedan, evo, već sam nabrojao, drugi jeste, koji smatram da je veoma važan, jeste gradnja ulice, gradnja parking prostora i parka ovdje između Svetosavske ulice i ulice Veljka Milankovića. Dobit ćemo taj dio grada jedan novi kvalitet, kažem, i sa povezivanjem jednom novom ulicom, ali kažem i rješavanjem parking mjesta koji nisu riješeni od kako je ta ulica napravljena prije više od 40-50 godina. I u tom kontekstu sigurno ćemo olakšati stanovanje ljudima koji tu žive. Ono što još smatram da je veoma važno jeste i ulica koja se gradi pored zgrada televizije Kanal 3, odnosno dole, često je to poznato kao Boračka ulica, iako ćemo mi, kad ulica bude završena, dati joj ime po nekom od zaslužnih građana naše lokalne zajednice. Već imamo ideju i ko će to biti, ali evo, u narednom periodu. Pa mislim da će to biti ulica profesorice Ljubinke Rapić. I ono što smatram jeste da će to također biti rješenje jednog ogromnog problema ovdje u samom gradu. To je novi dio naselja koji se gradi i koji će tek da se gradi, neophodno da ima kompletnu infrastrukturu, i evo, mi smo od strane vlade Republike Srpske obezbijedili sredstva da se ta ulica zajedno sa svom pripadajućom infrastrukturom riješi. Vrijednost tog projekta je negdje preko 377.000 maraka. Imamo potpisane ugovore i za rekonstrukciju ulice 9. januar, ulice Dragana Mancea, ali izvođač to ne vjerujem da će stići uraditi u toku ove godine, nego vjerovatno će prenijeti radove u sljedeću, ali kaže, imaju obezbijeđena i sredstva i potpisan ugovor, tako da je do dinamike izvođača radova kada će istu da riješi. Ono što je također trenutno aktivno jeste završetak rekonstrukcije ovdje Zavičajnog muzeja, objekta nama u Prnjavoru poznatog kao zgrada vojnog odsjeka. I ono što je bila činjenica jeste da smo na ovaj način prije svega sanirali jedan objekat još iz vremena Austro-Ugarske, koji je najstariji ovdje u našem gradu. S druge strane, jedan od rijetkih objekata koji su zapravo, evo, ostali još uvijek da žive. Naravno, drugi razlog jeste i taj što smo riješili sjedište Zavičajnog muzeja i njima
njima riješili prostor. I treća stvar, kažem, dobit ćemo jedan ljepši objekat ovdje u centru grada. Ono, kada se završi i sam park, ovo će biti jedan, ajmo reći, stari dio grada, ali kome je vraćen stari sjaj. Ono što želim posebno apostrofirati jeste da ćemo sljedeće godine vidjeti da i staru zgradu opštine renoviramo kako ona ne bi odstupala od onog sada novog ambijenta i uređenog, ali evo, ono još što ću otkriti ovdje kod vas u emisiji jeste da ćemo se u sljedećoj godini pozabaviti rekonstrukcijom kina Slavica, objekat koji trenutno tamo, mislim da bi građani bili zadovoljni i sretni da mi taj objekat vratimo na istoj lokaciji na kojoj jeste. To se nekih 15 godina vodili sudski sporovi, opština je to pozitivno okončala, tako da se objekat i zemljište vode na opštini, ali u tom periodu objekat je toliko devastiran da građevinci kažu da je nemoguće da se isti sanira, nego je potrebno srušiti, napraviti novi na toj lokaciji. Ali ostaje na toj lokaciji. Ostaje na toj lokaciji, bit će maltene identičan objekat. Mi smo već u procesu izrade tehničke dokumentacije za gradnju, odnosno projektne dokumentacije za gradnju tog novog objekta. I ono što želim zahvaliti se jeste jednom našem sugrađaninu koji živi i radi u Kanadi i koji je tamo direktor firme koja se bavi projektovanjem i izgradnjom opreme za kino sale. On se sam meni javio i rekao da će biti donator kompletne opreme, vrijednosti opreme blizu $300,000 i od nas se traži da napravimo objekat, evo on će biti donator, ali o tom nešto više, mislim, sredinom februara mjeseca kad on ponovo bude ovdje, onda ćemo da to zvanično objavimo, a do tada mi ćemo se baviti stvarima da bi mogli sa početkom sljedeće građevinske sezone krenuti sa izgradnjom ovog novog objekta ili da kažem rekonstrukcijom onog već postojećeg, jer da, to nekako ljudima ljepše zvuči, ali kažem, objekat će ostati identičan kakav je bio i ranije, kakav ga pamte i stari Prnjavorčani. Pa i mi možda malo mlađi. Da, pa evo ono još što je možda aktivno trenutno, jeste, dobili smo sredstva od Vlade Republike Srpske, također negdje 390.000 maraka za rekonstrukciju putnog pravca od Prnjavora prema Čelincu preko Gornjih Vijačana. Značajan dio tog putnog pravca bit će riješen, ja mislim da će to izvođač uspjeti da čak rješava i u toku ove građevinske sezone, ali ono što jesu dva najveća projekta gdje su sredstva obezbijeđena i radi se, jeste vodovod za mjesnu zajednicu Štrpci, znači 1,000,000 maraka će biti utrošeno da se ove godine spoji voda sa bazenom gore u Štrpcima i u sljedećoj godini da novom građevinskom sezonom krenemo sa priključcima domaćinstvima. Također isti iznos sredstava je obezbijeđen i za vodovod u Potočanima. Izabran izvođač radova, u toku je rješenje imovinsko-pravnih odnosa za još par parcela, tako da očekujem i to da što prije krenu radovi, ali kažem, sredstva su obezbijeđena u ovoj godini, potpisan ugovor, sve je riješeno, tako da i ljudi sa ovog kraja naše lokalne zajednice mogu očekivati da ovaj projekat bude što prije realizovan. Opština bi uskoro trebala da dobije status grada. Šta bi to u pravnom smislu značilo i koje su to bile obaveze koje su morale biti ispunjene, koji su benefiti koje donosi status grada? Pa evo, ono što smatram jeste da je Prnjavor po svim, prije svega ekonomskim i demografskim parametrima, mnogo superiorniji u odnosu na većinu lokalnih zajednica koji ovaj status već imaju. I u tom kontekstu ja smatram da to i Prnjavor zaslužuje. Ono što je činjenica jeste da su mi, kažem, kako gledamo samo ekonomski, mnogo, mnogo iznad nekih lokalnih zajednica iz našeg okruženja. I ono što moram biti iskren pa reći, sa statusom grada najviše dobija sud u Prnjavoru i policijska stanica, s obzirom da će oni na jedan način dobiti jedan vid samostalnosti. Što se tiče same lokalne zajednice, odnosno opštinske uprave, u tom momentu gradske uprave, nema nikakvih pretjeranih povlastica, ali izuzev što evo ono što smatram jeste da jednostavno bolji tretman od strane republičkih vlasti imaju one lokalne zajednice koje imaju status grada. I kažem, uvjeren sam da Prnjavor to zaslužuje jer je mnogo superiorniji i po demografskim i po ekonomskim parametrima u odnosu na druge lokalne zajednice koje ovaj status već imaju. A ono što smatram jeste da
To posebno zaslužuju naši privrednici, jer jedno je kad dođeš negdje pa kažeš da si iz grada Prnjavora, da, drugo je da si iz opštine, iako ljudi kad kažemo grada Prnjavora podrazumijevaju samo urbano ovdje područje, pa to nekad i ne prave razliku, ali jednostavno zakonskim rješenjima je napravljena razlika između grada kao lokalne zajednice, u tom smislu stepena organizacije i same opštine. Ono što jesu neke benefiti jeste u smislu nekih novih rješenja, u smislu zvanja ljudi koji su zaposleni u lokalnoj zajednici, ali ništa se to suštinski ne dobije. Ali kažem, ono što smatram jeste da će formu koju dobijemo sigurno značiti jedan novi respekt prema našoj lokalnoj zajednici koju opština Prnjavor, prije svega naši privrednici, zaslužuju. U cilju podrške obrazovanju iz budžeta opštine Prnjavor ove godine izdvojeno je oko 1.200.000 KM. A što je sve obuhvaćeno ovim sredstvima? Pa evo, to smo mi izjavili da je negdje preko 1.200.000 izdvojeno za mlade ljude, i ono što smatram jeste da je investicija u mlade ljude najveći kvalitet koji možemo dugoročno postići. Trenutno mi imamo negdje 22 pojedinačna projekta koja su vezana za mlade ljude, a čija je ukupna vrijednost ih negdje blizu 1.300.000 konvertibilnih maraka. Prije nekih 6 godina to je bilo sve ukupno, znači negdje do 300.000 maraka za 5 pojedinačnih projekata. Ono što je ranije funkcionisalo jesu izdvajanja za neka kulturno-umjetnička društva, izdvajanja za sport, izdvajanja za stipendije učenika, ali su mi sve te kategorije značajno proširili. Mi od ove godine imamo, odnosno finansiramo potpuno nabavku udžbenika za sve učenike osnovnih škola, za one kategorije gdje to ne rade resorna ministarstva. I ono što smo uveli jeste da plaćamo prevoz za učenike osnovnih škola. Evo, trenutno moram pojasniti jednu situaciju. Ono što je zakonska kategorija jeste da pravo na prevoz imaju sva djeca čija mjesto prebivališta od škole udaljeno više od 4 km. To je zakonska kategorija i mi nju moramo poštovati. Ono što također moram reći jeste da ako pročitamo decidno zakon koji reguliše oblast prevoza đaka, lokalna zajednica tu nema nikakve odgovornosti. Kompletna odgovornost za ugovaranje prevoza jeste na rukovodstvima škola, na direktorima škola i na Vladi Republike Srpske, jer u zakonu piše da oni plaćaju troškove. Ono što, zašto se lokalna zajednica uključuje, jeste s ciljem da pomogne, a ne zato što je to naša obaveza, kako to neko pokušava da predstavi u javnosti. Znači, opština Prnjavor nikakve nadležnosti nema za usluge prevoza, izuzev da organizuje linijski prevoz tamo gdje je to moguće. Tamo gdje to nije moguće, znači, direktori škola su u obavezi da ugovore prevoz, da u istom obavijeste ministarstvo i da na taj način riješe finansiranje toga. Ono što je činjenica jeste da u zakonu piše da Vlada Republike Srpske finansira troškove prevoza. Ne piše da sufinansira, nego piše da finansira. Što znači da u potpunosti treba da pokrije troškove. Ali evo, mi smo se uključili s ciljem da pomognemo, i tamo gdje god ima uspostavljena opštinska linija, znači opština će da plati potpuno prevoz za svu djecu. Tamo gdje nema uspostavljena opštinska linija, znači mi ne možemo izmisliti liniju gdje za prevoznike nije rentabilno. Najveći krivac za ovu situaciju jesu oni ljudi koji su u Prnjavoru dozvolili da se bivše državno preduzeće privatizuje i na taj način da stvoriš monopol pojedinim privatnicima koji sada mogu da rade kako hoće. U tom, ne mislim da rade kako hoće u smislu da oni namjerno neće negdje, nego da se rukovode ekonomskom logikom. Tamo gdje njima nije ekonomski isplativo, oni jednostavno nemaju želje i vi ne možete natjerati nikog da održava takve linije. Na takvim linijama gdje nema, odnosno na mjestima gdje nema uspostavljen linijski prevoz i gdje direktori škola nisu ugovorili prevoz, što im je zakonska obaveza, nego roditelji vrše prevoz svoje djece, mi smo rekli da ćemo svim roditeljima uplatiti po 50 maraka mjesečno. Međutim, tražili smo od direktora škola da nam dostave spiskove takve djece, oni su nama dostavili spiskove gdje su mi odmah posumnjali da to nešto nije u redu, odnosno mislim da je čista zloupotreba službenog položaja od strane direktora osnovnih škola na dijelu, jer su dostavili spiskove i za onu djecu koja ne putuju u skladu sa zakonom, znači i oni koji putuju 500 metara, kilometar ili mnogo manje od ova 4 km,
i onda su mi tražili da to roditelji dostave uvjerenje, odnosno kućni broj gdje zaista žive, i u tom kontekstu svi oni koji imaju pravo na prevoz bit će im uplaćeno. A da li je bio pokušaj direktora u smislu, evo vama spisak sve djece koja generalno dolaze do škole, pa ako neko opština plati, ne znam šta su imali želju, šta je bio cilj, ali ono što ću reći jeste da čim sravnimo podatke, ja ću objaviti imenom i prezimenom koliko je koja škola dostavila, a koliko je uredno. Valjda i to govori o njihovoj odgovornosti prema poslu koji obavljaju. Tako da vidit ćemo gdje je bila najveća neozbiljnost učinjena, iako to sada možda roditelji doživljavaju kako ih neko iz lokalne zajednice maltretira, što im to traži. Znači, ne maltretira ih niko, zakon, sve što piše u zakonu mi ćemo ispoštovati. I ovo je prije svega zbog onih koji ispunjavaju uslove, zbog onih koji ne ispunjavaju uslove, znači nikakve razlike neće biti, ali jednostavno ne ostvaruju to pravo i u tom kontekstu mi ga ne možemo i ne smijemo isplatiti iz budžeta. Nameće se jedno pitanje, danas, sutra, u budućnosti vjerovatno će i grad Prnjavor trebati gradski prijevoz. Kako uopšte doći do rješenja pitanja da se ponovo formira preduzeće prevoza koje je na opštinskom vlasništvu? Iskreno, ukoliko mi budemo imali problem sa prevoznicima, mi ćemo se i odlučiti za takvu varijantu. Reći slobodno da ćemo, da je razmišljanje svakako i analize se rade u smislu šta znači da opština kupi 15 ili 20 minibuseva, koliko je to para, koliko je to rentabilno i da ih koristimo za neke druge poslove. Znači, mi trenutno imamo problem i prevoza sportskih klubova gdje zaista opština značajan dio sredstava daje, tako da ukoliko bi riješili jedno preduzeće koje bi se bavilo prevozom, ono vikendom ne bi prevozilo đake, ali bi moglo prevoziti sportske klubove. I da u tom kontekstu, kažem, zaposlimo 20-ak mlađih ljudi gdje bi im opština platila da polože za D kategoriju i da sutra imaju siguran posao, da ih ugovorom vežemo za to, i ukoliko od strane prevoznika budemo imali situaciju da svakih godinu dana iznova, pa da ne kažem svakih dva mjeseca iznova trebamo sjedati i baviti se s ovim problemom, mi ćemo ga rješavati na drugi način. Tako da ovo poziv i njima da shvate da ne može niko ovdje imati monopolski položaj, da se sve može riješiti dogovorom, ucjenom ni na koji način, i mi značajni problema imamo po terenu gdje se roditelji nama žale u smislu da ovdje nisu vozili ili ne znam ni ja šta, s druge strane od njih dobijamo drugačije informacije u smislu roditelji u jednom smjeru djecu šalju autobusom, u drugom dođu po njih, hoće da kupe pola mjesečne karte, dijete kasni i mi ga ne možemo čekati, mi moramo da krenemo kako je vrijeme naznačeno tamo i slično u redu vožnje, tako da prilično ozbiljna tema, mnogo problema, opština u tom problemu ne može biti sudija. Znači, mi smo tu da pomognemo, još jednom napominjem, to nije naša zakonska obaveza, ali s obzirom da se tiče naše djece, mi smo tu da pomognemo, ali krivca treba prije svega tražiti u onima koji su upropastili bivše opštinsko, odnosno državno preduzeće, i u onim nesavjesnima koji nastoje da izigraju zakon. Vratit ćemo se još na jedno priznanje. Značajna opština Prnjavor je dobitnik priznanja Zlatni ključ na 12. Dunavskom biznis forumu. Evo, a šta to za vas kao značaj? Prije svega jedno ogromno priznanje za našu lokalnu zajednicu. Moram se zahvaliti i gospodinu Nenadu Novakoviću koji na televiziji Kanal 3 vodi emisiju Stav, i on je predložio opštinu Prnjavor za ovo priznanje, i opština Prnjavor od strane žirija izabrana da zaista ispunjava sve te uslove, i prije svega oni kriteriji koji su bili jesu otvorenost privrede, razvijenost privrede, ali reću i same lokalne zajednice, i kažem, bila se čast naći u društvu lokalnih zajednica iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore i okruženja koji su također dobili ili ove godine ili ranijih godina slično priznanje. Značajna sredstva se ulažu u sport, evo da kažemo, pri kraju smo godine, pa da li ste na tom polju zadovoljni postignutim rezultatima? Pa u jednom periodu, možda u posljednje 3 ili 4 godine, mislim da su sportski kolektivi iz područja opštine ostvarivali značajne rezultate, odnosno da je nekav trend bio konstantan rast. U tekućoj godini ne mislim da je bio rast, mislim da je bilo otprilike na identičnom nivou,
ali ono što neki sportski kolektiv onako ispliva, neki više, neki manje, ali ono što smatram jeste da oni svi značajno doprinose afirmaciji mladih ljudi, prije svega kroz sport, onda ću biti slobodan pa reći u smislu dodatnog vaspitanja. Ja mislim da svi mladi ljudi koji se opredijele da se bave sportom, da to zaista pozitivno utiče na njih, da u njima svima stvara jedan pobjednički duh, ali s druge strane da ih uči u životu i da su poraz sastavni dio života i da ih treba na jedan normalan način prihvatati. I boriti se, naravno, da nijedan poraz ne znači kraj, nego da znači samo novu šansu, i mislim da to zaista kroz sport ovdje u Prnjavoru se i čini. Ono što smatram jeste da mi značajna sredstva izdvajamo za sportske kolektive, možda to građani ne znaju, 350.000 maraka iz budžeta lokalne zajednice se odvoji i sve jedan sportski kolektiv, pa i oni koji naplaćuju članarinu i oni koji ne naplaćuju, imaju sredstva od opštine. Zašto ih oni tamo koriste, sad to je drugo pitanje. Negdje imamo ljude koji to transparentnije rade, budu otvoreni i prema opštini, a i prema svojim korisnicima, odnosno svojim sportistima, pa to svi znaju detalje, a negdje ne. I mislim da bi u smislu kontrole trošenja sredstava u sportskim kolektivima opština trebala preduzeti jedan novi korak. Ono što smo ranije zagovarali, mislim da je dobra ideja, jeste da svako onaj ko naplaćuje članarinu, jednostavno to treba da radi na račun, da to ne ide bilo gdje i da ima se trag. Ono što smo ranije govorili, to je jedino mjerilo koliko koji sportski kolektiv zaista ima svojih članova, jer mi sigurno da imamo i zloupotreba po tom pitanju, ali kažem, nisu oni u prvom planu, ali reko, kad se dostigne jedan nivo, onda je možda potrebno i kontrolu pojačati na nekoliko stvari, ali ono što smatram da je prioritet jeste njihovo obrazovanje i vaspitanje djece i učenje im ovo svemu što sam na početku rekao, i zaista mislim da uspijevaju i da ulaganje i za sport je zaista jedna investicija za mlade ljude, ali kažem, moj apel sportskim kolektivima da to zaista tako koriste, a ne da koriste za ne znam nijakakve ambicije koje možda nisu realne. Ono što smo možda, kad ste me pitali za ona sredstva za mlade, pa sam nabrajao dvije ili tri stvari, negdje 22 pojedinačne stavke ima, i ono što su ideje uvijek jeste za neke nove. Opština Prnjavor je jedina lokalna zajednica koja izdvoji sredstva i za funkcionisanje roditeljske kuće u Banja Luci. Mi nemamo obaveze bilo kakve, ali izuzev one moralne, i ne daj Bože da bilo ko djece tamo treba da bude i da boravi, zaista tim ljudima treba pomoći, i zato smo tu. Ima i takvi projekti potpomognute vještačke oplodnje, naravno, i ostalo sve ono što smatramo, i gdje god treba mladim ljudima da se pomogne, opština stoji na raspolaganju. Evo, još za kraj samo da ocijenimo ovu godinu. Dakle, kako bi vi generalno ocijenili 2020, ne samo na području opštine, nego evo i sam utjecaj svih ostalih parametara? Pa ako je procjenjujem na nivou same opštine i kažem, gledajući striktno kroz investicije, ja ću ocijeniti najbolju u istoriji Prnjavora, jer nikad nije bila situacija da u jednoj godini imamo preko 10 miliona investicija. To je bilo u tekućoj godini, ja sam uvjeren da se to vidi na terenu, da će se to osjeti u smislu privredne aktivnosti. Još važna stvar, znači opština ima potpisan ugovor i za 900.000 maraka za gradnju dijela ulice dole u poslovnoj zoni, i s tim svakako da prije svega infrastrukturno pomažemo samu poslovnu zonu, a onda i privrednike koji dole rade, i da će to sve dugoročno dati jedan novi kvalitet. Još možda, evo sad mi pada na pamet, jedna važna investicija jeste na samoj Ergeli gore. Vučijak, realizuje se investicija vrijedna negdje blizu 300.000 maraka u smislu rekonstrukcije jednog objekta. Sljedeće godine će to biti drugi. Imam obećanje od strane republičkih vlasti da će nam izdvojiti negdje 3 miliona maraka za rekonstrukciju objekata na Ergeli u sljedećoj godini, i to će biti jedno od najljepših mjesta u cijeloj Republici Srpskoj u smislu turističkih potencijala. I kažem, zadovoljstvo je biti načelnik Prnjavora. Ja sam uvjeren da su, kažem, rezultati vidljivi na terenu, a meni lično satisfakciju predstavlja, evo, i nedavno su bili opšti izbori. Ja sam, iako sam načelnik opštine, bio kandidat za poslanika
na listi moje političke partije ostvario odličan rezultat i ako to mjerimo u odnosu na druge protivkandidate iz drugih političkih partija, mislim da je rezultat ubjedljiv i da dovoljno govori o podršci građana poslu kojim se ja ovdje bavim. Još jedna dodatna satisfakcija da nastavimo tako i u narednom periodu. Evo, mi vam želimo da i dalje uspješno obavljate svoju funkciju, da budete i dalje uspješni na čelu opštine. Hvala, hvala vama za poziv u ovu emisiju, hvala građanima koji su podrška i pomoć, bez njihove podrške i pomoći niko od nas i ne bi bio u prilici da ovo radi. Poštovani slušalci, bila je ovo još jedna emisija, Razgovor s povodom, u kojoj smo razgovarali sa prvim čovjekom opštine, načelnikom Darkom Tomašem. Vama svakako hvala za pažnju i ostanite i dalje uz Radio Prnjavor. Radio Prnjavor. Razgovor s povodom.